šta je konkretno planirano za večeras? Pa, projekat Banka Koštene Srđe je dosad imao puno manifestacija, teletona. Uglavnom su se dešavali u Sarajevu, jedna je bila u Mostaru, jedna u Jajcu, pa su nas, malo su nam prigovarali što se sve dešava u Sarajevu, zaista nije lokal patriotizam, ali nekako se uvijek tako poklope stvari. Mi smo sad krenuli od kantona do kantona, od grada do grada. Eto, Tuzlanski kanton nam je prvi, jer se nas najviše s pravom kritikovali. Ono što će biti večeras u Tuzli, znači, to je donatorsko veče za prikupljanje sredstava za formiranje Banke Koštene Srđe BiH pod pokroviteljstvom Tuzlanskog kantona. Znači, sve općine za područje Tuzlanskog kantona, s tim da smo pozvali opštine iz Republike Srpske koje gravitiraju, koje su, znači, susjedne Tuzlanskom kantonu. Ja se nadam da ćemo napraviti lijepu priču i u Tuzli. Da, koga očekujete večeras i kako zapravo pojedinac može postati dio ove priče? Pa da vam kažem, mi smo se fokusirali na to, pošto su sve te sale male, mi bi najsretniji bili da imamo neki jako veliki prostor, da ne pravimo selekciju, da ne kažemo, da ne šaljemo pozivnice, nego da širom otvorimo vrata i kažemo ko želi da dođe, nek dođe. Međutim, to je za sad i tehnički, i nama financijski neizvodljivo. Znači, mi smo poslali pozivnice načelnicima, normalno upravi Tuzlanskog kantona, ministarstvima, privrednicima. Ja sam novo u ovom gradu, ja imam privatne prijatelje u Tuzli koji su mi pomogli, zaista su mi pomogli, i ljudi sa kantonalne televizije su nam puno pomogli. Znači, sve što su mi sugerisali, ovog je dobro pozvati, ovog je dobro pozvati, mi smo zaista pozvali. Meni je žao ako smo nekog izostavili, ako se neko osjeća povrijeđenim red toga, ali eto, sljedeći put nećemo sigurno. U sklopu ove večeri će biti promocija ambasadora projekta. Ovaj projekat ima svoje ambasadore od samog početka. To su svi vjerski velikodostojnici i ugledni privrednici, sportski radnici, kulturni radnici, sad da ne nabrajam opet, da nekog ne izostavim. I sad smo to uveli da u svakom gradu gdje budemo pravili manifestaciju, ljudi iz tog grada, da izaberemo ljude koji će biti ambasadori projekta Banka Koštene Srđe za taj grad, za taj kanton. I eto, neću vam to odati, to ćete vidjeti večeras koje, ali sam ja, pošto nam je inače svugdje nešto malo žena, da, osim kad treba da povuku, da rade, da... U organizacijskom smislu, izvedenom. Da, ali tako da ja insistiram da sad uvijek uz ambasadora bude ambasadorica projekta, eto, to će u Tuzli biti. Mada mi imamo, ali moram reći, zaista malo. Da. Sam projekat Banka Koštene Srđe, godinama se radi na njegovoj realizaciji, dokle se stiglo, koliko je potrebno, što je zapravo urađeno do sada? Da vam kažem, projekat 4 godine u fazi realizacije. Nažalost, prva godina je bila borba s vitrenjačama. Nije postojalo razumijevanje. Nije postojalo razumijevanje, nisu postojali pravilnici, pa smo mi uradili u saglasnosti sa Zakladom Ana Rukavina pravilnike. Tu godinu smo iskoristili da sklopimo sporazum sa Federalnim ministarstvom, Zakladom Ana Rukavina, KBC Zagreb, i onda smo krenuli sa uzimanjem uzoraka. Jer smo vidjeli da je naša administracija toliko spora. Dok oni riješe te neke stvari, dok se riješe sjedište banke, proći će godine. Tako da su nam iz Zaklade Ana Rukavina sugerisali, uzimajte uzorke, tipizirajte, a nek se ove stvari dešavaju paralelno, i hvala Bogu pa smo to uradili. Oko 1000 uzoraka krvi je tipizirano, ja volim reći plaćeno. Taj registar je naslonjen na hrvatski registar. Mi smo jako ponosni stvarno na to, jer ja uvijek kažem, 1000 uzoraka puta 400 eura, to je stvarno velika suma novca. To je proizvod našeg grada. Mi se nešto silno medijski ne eksponiramo, nego samo kad su neke akcije, kad su manifestacije, onda se to najavi i posle toga rezultat. Cilj ove donatorske, kao i svake druge, koja će, eto, mi mislimo o nekim tempom mjesec i po dana, da bi došli do tih famoznih 1500 uzoraka, je da se prikupe sredstva. Znači, i privrednici, institucije, sisteme su mogli uplatiti na naš žiro račun. U sklopu same večere će biti tombola, bit će koverte na svakom stolu. Na kraju večere će komisija uredno prebrojati vrlo javno, transparentno te
te novce i saopštiće se koliko je u samoj sali tu već iskupljeno novaca. Taj novac će normalno biti prebačen u Mostar, jer je to određeno da će sjedište banke biti u Mostaru. To je naša misija. Mi želimo da dođemo do tih 1500 uzoraka. Tih 1000 tipiziranih će se iz Hrvatske prenijeti normalno ovamo i još ovih 500. Ja uvijek kažem, nismo mi interesantni svijetu sa svojih 1500 uzoraka, nego je nama interesantan svijet sa 40 miliona uzoraka. A mi ćemo sa tih 1500 ući u taj registar, ili tako? Možemo ući u Evropski svjetski registar. I ono što je meni cilj, da sad konačno, kad su institucije sistema odredili sjedište, da mi zaista kao nevladin sektor radimo ono što je nama u opisu po statutu, a to je edukacija ljudi, prikupljanje uzoraka, prikupljanje sredstava, ili svugdje u svijetu, uz banku ko što ne srži, imate nevladnu organizaciju koja obavlja ovaj dio posla. Tako da konačno se možemo posvetiti ovom segmentu i naš plan je da jednostavno skupimo u jednu asocijaciju nevladine organizacije koje se bave zdravstvenom problematikom.